Opština Krupanj privodi kraju izradu plana razvoja za period od 7 godina. Tim povodom u četvrtak će biti organizovan drugi sastanak partnerskog foruma gde će biti predstavljen nacrt plana razvoja opštine Krupanj za period od 2023. do 2030. godine. Opština Krupanj je pristupila izradi plana razvoja opštine Krupanj u skladu sa odredbama Zakona o planskom sistemu Republike Srbije i donela skupštinsku odluku o pristupanju izradi plana razvoja opštine Krupanj 28. juna 2022. godine. Do sada je održano više sastanaka i radionica. Prvo se sastajao koordinacioni tim, održan je i prvi partnerski forum kao i više radionica radnih grupa. Odrađena je SWOT analiza, radilo se na definisanju vizije i prioriteta problema kao i prioritetnih ciljeva. Odrađene su i usklađivane sektorske analize. Stručnu podršku u izradi plana razvoja opštini Krupanj pruža stalna konferencija gradova i opština Savez gradova i opština Srbije kao implementacioni partner programa EU Exchange 6. Cilj je da se u izradu ovog najvišeg dokumenta razvojnog planiranja opštine Krupanj uključi što širi krug predstavnika lokalne zajednice kako bi se zajedno i što bolje sagledala trenutna situacija, ali i definisali prioriteti razvoja opštine. Drugi sastanak partnerskog foruma zakazan je za 27. april 2023. godine sa početkom u 12 časova u skupštinskoj sali opštine Krupanj.